ćemo da bila crkva postoja. Postoja, znači, no. Jedan je hrvotka. Da. Thank you.
Thank you.
i dok sam popila kapu, ali nisam se kapu. Thank you.
Gospodu se pomolimo, Gospodu se pomolimo,
sveta, za lepo polavljamo sveti Božih crkava i sjedinjene svi, Gospodu te pomolimo. Za ovaj sveti hram i za one koji sa verom, pobožnošću i strahom Božim ulaze u njega, Gospodu se pomolimo. Gospodu se pomolimo. Patenike i sužnje, i da njihovo spasenje, Gospodu se pomolimo. Gospode pomiluj. Da Gospod milostivi svojim okom pogleda na crkvu svojom, i da je sačuva nepovređenom i neporaženom od jeresti i praznoverja, i da je ogradi mirom svojim, Gospodu se pomolimo. Gospode pomiluj. Znanju istine sve one koje otupiše i da ih bi se jedini svome i zabranom sadu Gospodu se pomolimo. Da on svetlošću svoga božanskog razuma prosvetli sve ljude i da ukrepi verne svoje i da ih sačuva nepokolebljivu pravoj veri Gospodu se pomolimo. Svaka slava, čast i poklonjenje Otcu i Sinu i Svetome Duhu, sada i uvek i u vekove vekova. Amin. Boge Gospodi, javi se nama, blagoslovi koji dolazi u ime Gospodnje, glas četvrti. Prizivajte Gospoda jer je dobar, jer je do veka milost njegova. O Gospodi, javi se nam, blagoslovi gradimo imja Gospodnje. Zahvaljujemo na tvojim velikim dobročinstvima, nama darovanim. Hvalimo, blagosiljamo, pevamo, veličamo i blagodarimo na tvojoj blagosti. I kao sluge pričemo ti sa ljubavlju, spasitelju naši dobro tvore, slava. Slava Otcu i Sinu i Svetome Duhu, kao beskorisne sluge koje su besplatno primile tvoja dobra i darove, Vladiko, iskreno pribegavamo tebi.
prema našim ocima blagodarenja ti prinosimo. Slave ti tebe kao svom dobro tvora i stvoritelja i glasno kličemo. Slava tebi, sve milostivi Bože. Isu ima vijek i vjekova mi, Gospode tvoj, koji si život i vaskrsenje svih, utvrsti ovo stanište za uvek, kao što si utvrdio svog višnjega i pokazao lepotu ovog svetog stana slave tvoje. Ode dole i primi molitve koje ti neprestano ovdje prinosimo posred svog Bogorodice. I duhu tvome, drogi mi glase crti, oni koji su zasađeni u domu Gospodnjem, svetaju u dvorovima Boga naša. Pravednike će veseliti u Gospodu i uzdaće se u njega. Koji su zasađeni u domu Gospodnjem, svetaju u dvorovima Boga našega. Oni koji su zasađeni u domu Gospodnjem, svetaju u dvorovima Boga našega. Pitanje iz poslanice svetog apostola Pavla Rimljanima. Braćo, molim vas pak da pazite na one koji čine razdore i sablazni protiv nauke koju vi naučite i klonite ih se, jer takvi ne služe Gospodu našem Isusu Hristu nego svojem trbuhu i vlagim i lastavim rečima varaju srca nezlovodivi. A vaša se poslušnost razglasi svuda, zato se raze zbog vas, ali hoću da ste vi mudri za dobro, a bezazmeni za zlo, a Bog miran, brzo će satreti satanu pod nogama vašim, blagodat Gospoda našega, Isusa Hrista, svima u vama. Duhove Tvojemu. Aleluja, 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 aleluja. Gospe nastojmo, čujmo sveto evanđelje. Mir svima. Матею, слава тебе, Господи, слава тебе, на Сину. Рече Господ, гледайте да не презрете jednoga od ovih malih, jer vam kažem da anđeli njihovi na nebesima jednako gledaju lice Otca Noga nebeskoga, jer Sin čoveči dođe da spase